Thank you very much. Hvala velika, gospođe predsjednice, gospodine predsjedniče Ternar, dragi paneuropski prijatelji, moje zadovoljstvo je pritisak tokom prve posjete Crne Gore da stojim između vas i ručka, što mi je zaista olakšalo stvari i hvala vam na tome. Ali samo dajte mi par minuta da govorim o našim panevropskim i austrijskim pogledima i ciloj temi proširivanja Europske unije i nedavnim dešavanjima u zadnjih par sedmica. Ja lično mislim da neće biti velikih promjena u politici Europske komisije i Europskog parlamenta vezano za proširivanje Europske unije nakon izbora, jer pozicija parlamenta, komisije je bilo uvijek prilično jasna da oni žele i podržavaju proširivanje i komesar Hahn je bio veoma aktivan u ovom polju i on je pravi prijatelj ovog regiona, ali problem u mnogo slučajeva, ali kada se radi o stranoj politici i politici proširivanja je savjet, prije svega postoje neke države, sada Holandija i Francuska, dvije samoproklamovane proevropske države koje blokiraju svaku inicijativu koja bi dovela 6 balkanskih država u Europsku uniju. I tu postoje neki problemi o kojima bih želio da razgovaram. Prije svega, naročito Francuska pokazuje proste nacionalističke politike. Gospodin Macron uvijek želi da bude viđen kao državnik kada se bavi EU reformama sa Kinom, sa gospodinom Trumpom u SAD, ali kada se radi o manjim državama u istočnoj i jugoistočnoj Evropi, on je prosto se bavi izbornim kampanjama, nije pravi državnik. To je prvi problem. Drugi problem je da nema pravog razumijevanja istorije, potreba i pogleda ljudi u istočnoj i jugoistočnoj Evropi, naročito od strane većih država, Njemačke, Francuske, Španije, ali također i od strane nekih manjih država kao što je Holandija. Oni ne razumiju kako proces izgradnje nacija u istočnoj i jugoistočnoj Evropi, kako se on dešava 10, 15, 20 godina nakon brutalnih ratova i suzbijanja, supresije socijalističkog režima, nakon što su ove države dobile svoju nezavisnost kroz žrtvovanje i od nas, zapadnoevropljana, koji 70 godina žive u slobodi i prosperitetu, mi samo ponavljamo tim državama da oni nisu spremni za Evropu. Ali radeći u Ukrajini, za 4-5 godina imali smo 2 miliona izbjeglica i 30.000 mrtvih. Oni su napravili nakon toga više reformi nego neke zapadnoevropske države za period od 30 godina. Još jedan problem je ono što ja smatram da dosta ljudi u Austriji i zapadnoj Evropi ne zna stvarnu situaciju u istočnoj i jugoistočnoj Evropi, jer su oni odrasli u vremenima postojanja Sovjetskog saveza i Jugoslavije. Oni su ljetovali u Jugoslaviji, vozili su se ovdje i sjećaju se kako je to bilo nekad u Jugoslaviji, a ne znaju kako se te države dalje razvijaju, kako su se razvile, da su to mladi gradovi, puni života, puni mladih ljudi i koji implementiraju reforme. To je jedan krupan problem. Drugi problem je da postoje neki argumenti koji se koriste protiv proširenja, koji sa naše tačke gledišta su pogrešni. Prvi je da to ne može da se uradi jer će desnica pobijediti na izborima, posebno ekstremna desnica, i mislim da je rezultat izbora u Francuskoj, Njemačkoj ili Britaniji su takvi zbog toga što je neko želio da Makedonija, recimo, postane dio Europske unije, naročito, recimo, u Austriji. Antikosovska partija je izgubila jer to nije bilo tema koja je bila bitna na izborima. To je taj proces proširenja. I onda troškovi integracije su također pominuo kao pitanje, ali troškovi nestabilnosti su mnogo veći nego troškovi integracije. Ne samo finansijski, već i socijalno. I onda postoji taj argument koji se pominje stalno, i čuo sam ga prije 2 dana. Da, vidite, Rumunija i Bugarska, oni su ušli u Europsku uniju prebrzo. Da, postoje mnogo problema u tim zemljama, naročito Rumunija.
je ogroman izazov za Evropsku uniju, ali ja sam duboko uvjeren da Evropska unija je posljednji bastion koji štiti ljude u Rumuniji. Rumunija, zamislite da ona nije dio EU i gospodin Johannes, da je on sam i stotine hiljada demonstranata, da su sam ostavljeni sami sebi. Ja mislim da bi Larkavić još uvijek bila u zatvoru, da Rumunija nije u Evropskoj uniji. Još jedna činjenica, nakon Rumunije i Bugarske, pregovori i poglavlja su postali mnogo stroži, tako da komisija je naučila svoju lekciju. Iz toga još jedan argument je da mladi ljudi će doći i preuzeti naše poslove, to je glavni argument za ksenofobe i nacionaliste. Da obrazovani ljudi iz drugih zemalja ne bi trebalo da protimaraju naše poslove, ali to je ponižavajući i arrogantno, jer da mi ih prihvatamo da bi oni radili poslove koje mi ne želimo da radimo. Recimo, Italije sa ljudima iz Moldavije u svom sistemu zdravstva ili u Ujedinjenom kraljestvu, gdje polovina ljudi koji rade u NHS-u nisu Britanci. Dakle, nacionalnom zdravstvenom sistemu. Iako bi oni otišli, sistem bi propao. Ti ljudi koji rade naporno u jako napornim sistemima, socijalnim službama, zdravstvu, zahtijevaju poštovanje, a mi zapadnoevropljani kažemo ne, vi ne pripadate ovdje i ne bi trebali da imate ta prava. Drugi problem je arbitrarnost. Nekih država ne bih rekao da je to ideološki motivisano, ali je pomalo očigledno kako Poljska i Mađarska su sad uglavnom fokusu, a gotovo niko ne govori o situaciji u Albaniji, o protestima, onda o Češkoj, sa liberalnim premijerom u Rumuniji, na Malti i u Slovačkoj, gdje su novinari ubijani i vrijeđani od strane socijalista, socijalistički premijer Fico. I imate evropske države koje žele da ciljaju vlade i uvijek da kažnjavaju njihove građane, recimo sa Kosovom i liberalizacijom viznog režima, gdje imate situaciju da naši prijatelji sa Kosova nije omogućeno da putuju u Evropi bez vize, a mogli su to da rade tokom Jugoslavije, tako da socijalistički režim im je omogućavao veće prilike da putuju nego slobodni demokratski sistem. Ja mislim da to nije pravi pristup. Turska njim je omogućila viznu liberalizaciju, ali Evropska unija nije i sada sa Albanijom. Ne mogu izraziti šta mislim da liberalna vlada žele da ponovo uvedu birokratske barijere za građane kroz implementaciju novih viznih režima za Albance. Ne znam šta bih rekao za to. Jer kada se radi o viznim režimima koji su jako važni za jugoistočnu Evropu, trebamo da pojasnimo jednu stvar, to je da elite ne zavise od vizne liberalizacije. Vi imamo političare sa Kosova koji mogu putovati sa albanskim vizama, sa oligarsima, imamo porodice inostranih ili vaneuropskih obavještenih službi koji dobiju vize ili mogu putovati bez vize. Imamo bogate ljude koji mogu putovati kroz Evropu bez vize ili sa zlatnim vizama, jer mogu to sebi da priušte, a u situaciji kad našem prijatelju potrebne vize, on mora traži vizu, a Steve Bannon može da putuje i da kaže da će nakon izbora Brisel postati novi Stalingrad. I to je zaista ružno prema ljudima iz jugoistočne Evrope. I sada imamo novu ideju da se kažnjavaju građani za neuspjeh vlada. Ako vlade se ne drže nekih sporazuma vezano za migracije i preuzimanje migranata, onda će građani biti kažnjeni za to, jer će podići cijenu viza i odložiti i imat ćemo to kašnjenje u procesu izdavanja viza. Znam da je to pomalo cinično, ali šta Evropska unija pokazuje time ljudima u istočnoj i jugoistočnoj Evropi kao loša sreća? Tako da stanite u red i plaćajte više za vaše vize, a to je
pogrešan signal, jer kada imamo komunikaciju, imamo dosta neuspjeha u komunikaciji, naročito interno, vlade ne mogu da prenesu drugima zašto proširenje i početak pregovora, ne samo pristupanje, već početak pregovora, zašto su toliko važni za stabilnost, sigurnost, slobodu, ekonomski razvoj. Externo je to potpuna katastrofa, komunikacija sa ljudima na zapadno-balkanskoj šestorci, kako ih naziva Evropska komisija, to je najveća greška koja je napravljena. Komunikacija uvijek treba da bude autentična, morate da znate ono što komunicirate, da stojite iza pozicije koju komunicirate, da kažete u što zaista vjerujete, i komunikacija u ovoj oblasti nije usklađena sa stvarnim aktivnostima. I ukoliko razmislite o svojim situacijama i šta je najvažnija stvar porodici, braku, partnerstvu, prijateljstvu, to je povjerenje, da možete vjerovati šta ljudi govore jedni drugima, šta vam govori vaš partner. Postoji ona izreka, prevarite me jednom, sram bilo vas, a ako me prevarite dva put, treba ja da se sramim. Ali postoje alternative za to, postoje izreka njemačkih političara, da je nešto bez alternative, ne znam da li je to tačno, ali ja vjerujem da uvijek postoji alternativa. Postoji alternativa za ljude u jugoistočnoj Evropi, ali ja zaista sumnjam da alternativa koju bi oni odabrali je bolja nego alternativa koja je da budemo svi dio Ujedinjene Evrope. Također u Zagrebu prošle godine sam rekao da je razlog zašto sve države koje su ovdje trebaju da budu u EU nije taj što predsjednici i premijeri mogu da poziraju ispred zastava Evropske unije, da budu u Briselu i da imaju razgovore sa ministrima spoljnih poslova na visokom nivou i ostalima. Jedini razlog zašto bi narodi jugoistočne Evrope trebalo da budu dio EU je taj što su oni Evropljani, imaju pravo da se pridruže Evropskoj uniji, i ja mislim da naš prethodni predsjednik Otto von Habsburg je rekao to veoma jasno, kako bi svi mogli to da razumiju, i ko neki političari kažu da ne razumiju, da što se više mijenjaju granice prema istoku, centar Evrope će biti sigurnije. To je dobar moto za Pan Evropu i želim nam svima uspjeh, svima nama i svima vama u procesu pristupanja Evropskoj uniji. Ja obećavam, i Pan Evropa uvijek održava svoje obećanje, da ćemo mi raditi sve da sve ove zemlje koje žele da budu u Evropskoj uniji, da će one postati dio Evropske unije.